nam se išlo u uključenju. Upravo tako, Darena, o sprečavanju vršnjačkog nasilja, odnosno o preventivnoj obuci u osnovnim i srednjim školama, članovi nevladine organizacije Perpetuum Mobile razgovarali su s predstavnicima Ministarstva porodice, omladine i sporta. Iz ministarstva su istakli da su nevladine organizacije važan partner ministarstva u realizaciji strateških ciljeva omladinske politike Republike Srpske. Na sastanku su članovi Perpetuum Mobile Instituta za razvoj mladih i zajednice izložili svoj dosadašnji rad, perspektive i planove u budućnosti. Ministarki porodice, omladine i sporta te razgovarali sa njom o budućem načinu saradnje. Definitivno ono što je proizašlo jeste da nastavimo raditi na programu sprečavanja rodno zasnovanog nasilja, odnosno vršnjačkog nasilja, ali isto tako da pokušamo da otpočnemo neke nove projekte, kao što su, na primjer, da budemo nosioci organizovanja susreta mladih Republike Srpske i Srbije i svakog drugog oblika međunarodne saradnje i regionalne saradnje, zato što smatramo, zapravo saglasili smo se da je to vrlo bitno, da naši mladi ljudi imaju priliku da napravi interakciju i sa mladima u okruženju. Ministarka Jasmina Davidović navela je da je ova organizacija zainteresovana za saradnju s ciljem aktiviranja ovakvih i sličnih organizacija na jugu Republike, te za organizovanje susreta mladih Srbije i Republike Srpske u avgustu, na kojem bi se okupilo 300 omladinaca iz Srbije i 200 iz Srpske. Međunarodni susreti mladih održavat će se u Krupnju u Srbiji, a mi ćemo naravno finansijski podržati, s tim da će Mozart i druge nevladine organizacije organizovati i preko javnog poziva pozvati svu omladinu koja je zainteresovana da učestvuje. Davidovićeva je podsjetila da ova nevladina organizacija i resor kojim ona rukovodi imaju zajedničke ciljeve, koji se odnose na unapređenje zapošljavanja mladih i mogućnosti za njihovo aktivno učešće, zatim razvijanje zdravih stilova života, obezbeđivanje podrške i razvoju izvrsnosti mladih i povećanje mogućnosti za kvalitetno provođenje slobodnog vremena mladih.